Ovo je pogled sa prozora Filozofskog i Filološkog fakulteta zabilježen u maju prošle godine. Ljepši pogled i prilaska ove dvije visokoobrazovne ustanove u gradu Potrebisom trebalo bi da dobiju nove generacije studenata, jer su počeli pripremni radovi za dugo najavljivanu zgradu u kojoj će se pod zasebnim krovom izučavati jezici. Filološki fakultet dobiti jednu lijepu zgradu, a drugi razlog koji je za grad Nikšić posebno važan jeste što će Filološki fakultet ostati u Nikšiću, jer su postojale prethodne godine tendencije da se on iz Nikšića izmjesti i najvjerovatnije u Podgoricu. Novi objekat će biti tik uz ulicu na mjestu gdje se sada potpuno neprimjereno nalazi autoplac. Zemljište je vlasništvo vlade. To je jedan od kapitalnih projekata koje smo mi zajedno sa Univerzitetom Crne Gore prošle godine kandidovali u državni kapitalni budžet. Projekat za zgradu Filološkog fakulteta je napravljen i gotov je bio prije 10 godina, međutim držan je u nekom depou. Šta će im osamostaljivanje od Filozofskog fakulteta sa kojim 7 godina dijele krov značiti, objašnjava dekan Igor Lakić. Da svi lakše dišemo, da lakše planiramo i časove i mnoge druge vannastavne aktivnosti i mislim da će to biti svakako u interesu jednog i drugog fakulteta. Imamo informacije da je ove godine u državnom budžetu opredeljeno nekih 300.000 eura za zgradu, dok dodatnih 300.000 eura treba da opština Nikšić. Lakić ističe da su osim u zgradu predviđena dodatna ulaganja u uređenje kruga oko fakulteta i nove sadržaje, zbog čega će sve potrajati 2 ili 3 godine. Sarađujemo i na zajedničkom dvorištu. Postoji tu plan da se naprave i 2 amfiteatra na otvorenom, da se napravi jedan lijepi park u okviru ovog kompleksa gdje će moći da se, kad je lijepo vrijeme, izvodi nastave na otvorenom. Na Filološkom fakultetu u Nikšiću studenti trenutno izučavaju 7 jezika – crnogorski, srpski, engleski, njemački, francuski, ruski i italijanski. Iz dekanata poručuju da će raditi na uvođenju novih smjerova.